Podatak da na 1000 stanovnika u Priboju se rodi tek 7 beba, a umre 14 lica, ministarka Đukić-Dejanović ocenjuje kao vrlo poražavajuće. S tim u vezi sa rukovodstvom opštine Priboj razgovaralo se o tome koje mjere bi dodatno mogle na lokalnom nivou da budu zastupljene u cilju poboljšanja demografske slike u toj opštini. Senzibilitet već postoji jer od dosta skromnog budžeta 22 miliona Priboj već odvaja za različite potrebe stimulisanja materinstva, za biomedicinski potpomognutu oplodnju, dakle parove koji ne mogu na drugi način imati decu, ali smo došli do jednog zaključka da, na primer, predškolski uzrast, posebno jasleni uzrast, nema adekvatne uslove za smeštaj najmlađih sugrađana i mislimo da je to jedan od narednih zadataka. Mislimo vrlo konkretno da Priboj može komplementarno sa nacionalnim programom dati dalju podršku. Dogodit će se da žena koja zatrudni četvrti put dobije bliznačiće. I pošto će država iz nacionalnog programa finansirati samo četvrto dete do njegove 10. godine, jedinica lokalne samouprave bi trebalo da preuzme obavezu da brine o petom detetu da bude u istom statusu. Opština Priboj uživa veliku podršku Vlade Republike Srbije, kaže predsjednik opštine Lazarevović. On je, podsjećajući na ulaganje države u FAP i sistem obrazovanja, istakao veliku nadu da se demografska slika opštine Priboj sigurno može poboljšati, jer se radi upravo na jačanju najvažnijih karika. Potreba mnogo veliki trud, mnogo veliki rad da bi se zaustavili određeni negativni trendovi, a onda kombinacijom svim ovih mera mi ćemo svakako u narednom periodu vidljive pomake imati u svim sferama. Sistematsko uništavanje privrede proizvelo i pogrešan pristup kod obrazovanja i u svim drugim segmentima. Mi smo samo u ovoj godini od vlade, ne možemo imati dobru privredu ako nemamo dobro obrazovanje. Ne možemo imati dobro obrazovanje ako nemamo dobre uslove za obrazovanje. Svi investitori traže školovanog dobrog radnika, tako da preko Kancelarije za javna ulaganja dobili smo 47 miliona dinara da se obnove školski objekti, tehničke škole i osnovne škole. Nakon obilaska slobodne zone u Priboju i razgovora sa predsjednicima opštine Priboj, Prijepolje, Nove Varoši, kao i sa gradonačelnikom Zlatiborskog okruga, ministarka Đukić-Dejanović zaključila je da ove tri opštine mogu uspostaviti određene zajedničke projekte koji sa nacionalnim programom mogu dati vidljive i bolje rezultate u jačanju populacione politike. Razgovarali smo o tome da tamo gde ima naravno posla, a treba da ga bude još više, a prvi koraci jesu napravljeni, se stvaraju uslovi da mladi ljudi mogu tu da žive, da obezbeđuju svoju egzistenciju i da je zato važno da obrazovanje, zdravstvo, svi oni subjekti čiji su osnivači jedinice lokalne samouprave treba da se uključe i u pronatalitetne programe Vlade Republike Srbije. Bitno je razdvojiti socijalnu od populacione politike, dodaje ministarka, koja ističe to da mladim ljudima koji su u radnom odnosu također treba obezbijediti odgovarajuće uslove za čin roditeljstva i u tom slučaju ići korak naprijed.